Tuga, John Bailey, hollywoodski kinematograf koji je bio i predstavnik Akademije filmova umetnosti i nauke od 2017. do 2019. preminuo je u petak u Los Angelesu, a imao je 81 godinu, piše strani magazin. Vest o smrti objavila je njegova supruga Carol u saopštenju koje je objavila Akademija u petak. Sa dubokom tugom delim sa vama vest da je moj najbolji prijatelj i suprug John Bailey preminuo mirnu snu rano ovog jutra.